Uvaženi gledaoci, dobroveče. Pratite Info Plus. Ja sam Anđela Micić, a ovo su vijesti dana. I dalje bez sudija Ustavnog suda. Abazović najavio potpisivanje temeljnog ugovora u avgustu. Obrazovni sistem ne prepoznaje slijepe i slabovide. I sjutra veoma toplo, do 39 stepeni. Nijedan od predloženih kandidata za izbor četiri sudije Ustavnog suda Crne Gore na osnovu tri javna poziva nije dobio potrebnu većinu na sjednici Ustavnog odbora koji će o tome obavijestiti Skupštinu. Ustavni sud ima sedam sudija koje bira Skupština Crne Gore na 12 godina dvotrećinskom, odnosno tropetinskom većinom glasova poslanika. Vlada se na današnjoj sjednici upoznala sa tekstom nacrta zakona o vladi uz predlog da javna rasprava počne 15. avgusta ili 1. septembra. Nacrt će nakon javne rasprave, tokom koje se očekuju izmjene, biti upućen i Evropskoj komisiji na davanje mišljenja. Crna Gora će po prvi put dobiti zakon o vladi i jedan od njegovih glavnih ciljeva će, prema riječima ministra javne uprave Maraša Dukaja, biti sistematsko uređenje pitanja koja su od značaja za funkcionisanje i organizaciju vlade. Predloženim odredbama izvršit će se naravno i kodifikacija propisa u ovoj oblasti i stvorit će se zakonski okvir za otklanjanje postojećih slabosti u mjeri u kojoj to dozvoljava Ustav Crne Gore, a u cilju unapređenja rada, prvenstveno vlade, a naravno i drugih organa. Ministar pravde Marko Kovač ocijenio je da je jedina dobra stvar što se krenulo sa mrtve tačke, ali da u tekstu ima više odredbi koje su nespojive sa Ustavom i protivreče mu. Tiče se konkretno pitanja tehničkog mandata vlade koje nije uređeno Ustavom i koje ovdje prvi put se navodi i predviđa određene ograničenja u radu vlade, dakle da bi se nešto tako predvidjelo morali bi prvo izmijeniti Ustav. Dalje, tiče se numeracije ministarstava i direktne kolizije u broju ministarstava sa odredbom da u ovom tekstu, dakle, da vlada može imati ministar bez portfelja. Također, primjedbu je imala i ministarka nauke i tehnološkog razvoja Biljana Šćepanović zbog ponovnog spajanja nauke sa prosvjetom, kulturom i sportom, jer će se, kako je upozorila, ponovo dobiti situacija da se nauka izgubi. Ova četiri resora koja su po svoj prirodi stvari, ne želim da kažem značajnija, ali ću reći glomaznija od nauke, su je potopila, nestala je. Iako nastavimo ovako da je marginalizujemo, mislim da možemo potpuno i da ono, ključ u bravu da nemamo više nauku i to je to, a onda ne možemo da govorimo o stvaranju novih vrijednosti u Crnoj Gori. Zbog navedenih primjedbi, premijer Dritan Abazović je predložio da javna rasprava o nacrtu zakona o vladi počne 1. septembra i da se uključi nevladin sektor koji bi iznio svoje primjedbe. Prema njegovim riječima treba naći način da se ne fiksiraju broj i imena ministarstava. Manji broj ministarstva po meni skromnom stvara neefikasnost. To što ćete vi da date 10 plata manje ili 15 plata manje ili 50 plata manje, to će da vam se obije u glavu na drugom mjestu. Mi sa 20 i nešto ministarstava nemamo i dalje potrebnu efikasnost. Predsjednica radne grupe Enesa Asanagić, odgovarajući na primjedbe, rekla je da se po prvi put donosi zakon o vladi i navela da su konsultacije u prvoj fazi održane tokom mandata prethodne vlade i nijesu izazvale pažnju javnosti s obzirom na to da je stigla samo jedna primjedba. Treba napomenuti da smo imali jako kratak rok da izađemo sa nacrtom zakona o vladi i da ga dostavimo vladi na upoznavanje. Ono što isto treba naglasiti, što je jako važno, jeste da je ovo zakon jedan od rijetkih zakona koji se vladi na upoznavanje dostavlja prije javne rasprave. Vjerovatno je i to razlog zašto toliko ministara i zašto toliko resora ima svoje komentare. Abazović je zaključio da svi ministri podržavaju usvajanje ovog zakona, ali da isti, još u fazi nacrta, mora pretrpjeti izmjene i dopune. Premijer Dritan Abazović vjeruje da bi temeljni ugovor trebao biti potpisan u avgustu. Komentarišući izjavu mitropolita Joanikija da nisu prihvatljive izmjene ugovora sa Srpskom pravoslavnom crkvom, Abazović je kazao da se vlada Crne Gore odlučila za inkluzivan pristup u procesu potpisivanja temeljnog ugovora.
Premijer Dritan Abazović ističe da bi temeljni ugovor sa Srpskom pravoslavnom crkvom mogao biti potpisan u avgustu, nakon što svi još jednom dostave mišljenja o tom dokumentu. Što se tiče sugestija na nacrt temeljnog ugovora, Abazović smatra da tu nema nekih noviteta. Mislim da nakon što se ovaj proces zatvori, da svi još jednom dostave ta mišljenja, ako žele, mislim, to ne treba nešto predugo ići u neki duži vremenski period, ali možemo očekivati da to bude početkom avgusta mjeseca ili u jednom periodu, možda sredinom ili krajem. Nije ta vrsta tehnikalije, nismo je dogovorili, ali sad ne znam, nisam siguran kad bi stvarno moglo da se desi, ali to je proces koji je doveden do kraja. Temeljni ugovor je u skladu sa Ustavom, ističe Abazović i dodaje da uvijek ostaje mogućnost da se to na sudu provjeri. Ali u dobrom duhu zaista nemam ništa protiv da još neko da svoje mišljenje vezano za taj dokument. Ali volio bih da to neko sada uradi na inovativan način, da nas upozori na nešto što to sad nismo čuli. Jer ako se ovako budemo vrtili u krug, šta hoću da vam kažem? 100 pravnika, 100 mišljenja. 100, kao za svaki akt. Premijer se osvrnuo i na izjavu predsjednika Mila Đukanovića, koji je rekao da će Abazoviću suditi birači, sudije i istorija. Njemu su već birači presudili. Za sudove i za istoriju mora da se sačeka. Ja sam spreman. Ja sam vrlo spreman oko svega. Jesu li ostali, vrijeme će pokazati. Tvrdim da nije do temeljnog ugovora, nego do pravde. Abazović je komentarišući jučerašnje izlaganje mitropolita Joanikija o gradnji kapele na Lovćenu rekao da svi treba da radimo na afirmisanju dobronamjernih poruka, te da se suprotstavlja svemu što to nije. Suprotstavljam se svim porukama koje su govor mržnje i kritičan sam prema svim takvim porukama, bez obzira od koga dolazi, zaključio je Abazović. U Skupštini Crne Gore raspravljalo se o predlogu odluke o parlamentarnoj istrazi i formiranju anketnog odbora u cilju prikupljanja informacija i činjenica o postupanju pripadnika MUP-a, Uprave policije i Agencije za nacionalnu bezbjednost tokom događaja na Cetinju 4. i 5. septembra prošle godine. Poslanik SDA Damir Šehović istakao je da će ova parlamentarna istraga pomoći u dobijanju odgovora na pitanje zašto je Cetinje tih dana bilo izloženo klasičnom desantu, dok je poslanik DF-a Milan Knežević poručio Šehoviću da odustane od ove inicijative. Šehović je kao predlagač odluke kazao da je interes većinske javnosti da sazna sve detalje, ali i da je to u interesu onih koji tvrde da je postupanje državnih organa bilo za ponos, kako je to kazao premijer Dritan Abazović. Znamo da je naš je utisak, a i ne samo naš, nego siguran sam i utisak većine građana Crne Gore, da su građani koji su tih dana bili okupljeni na Cetinju, da su oni bez ikakvog valjanog razloga i povoda bili izloženi pretjeranoj upotrebi sile od strane pojedinih državnih organa. I upravo je želja za otvaranjem ove parlamentarne istrage i formiranje anketnog odbora rezultat potrebe da utvrdimo punu istinu o tome zašto su nadležni državni organi tih dana radili to što su radili. Vjerujem da će nam ova parlamentarna istraga, ukoliko bude podržana od strane ovog visokog doma, pomoći da dobijemo konačno odgovore na pitanja zašto je Cetinje tih dana bilo izloženo jednom klasičnom desantu, mogu da kažem, odnosno pretjeranoj upotrebi sile koja se manifestovala kroz ogromnu količinu iskorištenih šok bombi, suzavaca, pa čak i gumenih metaka. Vjerujem da je i njihov interes odlazećeg premijera Abazovića da se stavi tačka na ovo pitanje na način što će se utvrditi puna istina. Poslanik DF-a Milan Knežević poručio je Šehoviću da odustane od ove inicijative, jer kako je istakao, nije dobila osnov zakonitosti i ustavnosti. Ova inicijativa nije dobila osnov zakonitosti i ustavnosti na zakonodavnom odboru, niti je dobila saglasnost većine članova matičnog odbora za bezbjednost i odbranu i to u značajnoj mjeri govori o karakteru ove inicijative i smatram da bi bilo svrsishodno da, imajući u vidu ovo što sam
saopštio kolega Šehović koliko je danas odustane od ove inicijative. Odbor za spas dece uputio je urgentni dopis Dritanu Abazoviću, premijeru Crne Gore, zahtijevajući prijem kako bi mu obrazložili važnost uvažavanja stava građana Zete po pitanju samostalne opštine. Dopis su uputili i Danijeli Đurović, predsjednici Skupštine Crne Gore, apelujući na poštovanje Ustava Crne Gore i poslovnika Skupštine. S druge strane, poslali smo, da kažem, i poruke i pozive, mogu tako da se izrazim, premijeru Abazoviću da prije svega u razgovoru sa svojim kolegama uvide važnost ovoga za budućnost Zete, a s druge strane poslali smo mu i poziv i zvaničan dopis da ukoliko je u mogućnostima normalno organizuje prijem kod premijera, gdje bi predstavnici odbora za spas Zete upoznali premijera sa trenutnim stanjem i eventualno sa našim zahtjevima i nadamo se gdje bi premijer uvažio ovu zdravu priču koja nema veze sa politikom. S druge strane, također u toku današnjeg dana smo poslali dopisi predsjednici Skupštine, gospođi Đurović, da mora uvažiti s druge strane i pravilnik o radu Skupštine, koji smo detaljno pregledali i došli smo do zaključka da podnošenje ove nove inicijative bi se prekršio rok koji je 15 dana u ovom slučaju, a u slučaju hitnog postupka do predlaganja novog zakona 10 dana. Tako da iz te strane smo apelovali na nju da pokuša da uvaži sve te stvari, a samim tim i napore svoje partije koja je juče povukla potpis na ovakvu inicijativu i pokaže to da je ta partija stvarno uvažila da je ovo teška situacija za građane Zete i na taj način im dala podršku. Delegacija vlade Crne Gore prisustvovala je danas obilježavanju godišnjice zločina u Velici i položila vijenac na spomen obilježje. Delegaciju je predvodio ministar pravde Marko Kovač, a u delegaciji su bili i savjetnici predsjednika vlade Ivo Šoć i Đorđe Radulović. Ustavni sud ocijenio je danas da zakon o dopuni zakona o lokalnoj samoupravi, kojim su lokalni izbori u više opština odgođeni za 23. oktobar, nije u skladu sa Ustavom. Kako saznaje agencija MINA, Ustavni sud je jednoglasno donio odluku kojom se ukida zakon o dopuni zakona o lokalnoj samoupravi i ta odluka će biti objavljena u službenom listu. Prosječna zarada bez poreza i doprinosa u junu je, prema podacima Monstata, iznosila 708 eura, što je 0,3% manje u odnosu na maj. Prosječna neto zarada u junu je u odnosu na isti mjesec prošle godine porasla 33,6%. Prosječna bruto zarada u junu je iznosila 873 eura. Ako se ima u vidu da su potrošačke cijene u odnosu na maj porasle 1,8%, proizilazi da su realne zarade za isti period zabilježile pad od 2,1%, navodi se u saopštenju. Zbog problema koji je nedostatak vida ili djelimično kao i potpuno oštećenje vida nosi, slijepe i slabovide osobe najčešće upisuju fakultete koji se zasnivaju na verbalnoj komunikaciji ili nečemu sličnom. Najveći problem u obrazovnom sistemu je neprilagođavanje knjiga i udžbenika kao i drugih nastavnih materijala ovoj kategoriji stanovništva. Anđela Dragović pohađala je osnovnu i srednju školu u Resursnom centru za djecu i mlade, a za svoj trud i rad dobila je diplomu Luča. Kasnije biva proglašena đakom generacije. Kao osoba sa oštećenim vidom, uspješna je studentkinja pravnog fakulteta. Ona ističe da je za slabovidne i slijepe osobe porodica temelj za njihovo obrazovanje, a nepristupačna literatura ključna prepreka kako u primarnom, tako i u onom srednjoškolskom i visokom obrazovanju. Mi sa druge strane, kad dođemo na fakultet, dobijemo negdje spisak literature koja je neophodna za pripremanje ispita i uglavnom onda idemo, dakle, koristimo različite servise podrške, prvenstveno porodicu, mislim, mogu i u svoje ime da kažem i u ime svih ostalih da je zaista tu porodica ključna i kao podrška i kao neko ko pomaže prilikom prilagođavanja literature, a opet sa druge strane pomenula bih i Udruženje mladih sa hendikepom koje ima svoj servis podrške u vidu personalne asistencije gdje se, dakle, pomenuti asistent nastoji da čita određenu literaturu koja je neophodna za spremanje ispita, a opet u Savezu slijepih se to prilagođava na način da se u elektronskoj formi ili na Brajevom pismu, kako to student želi, prilagodi ta literatura. Tako da vremena zaista imamo manje u odnosu na osobe bez invaliditeta i to nam u mnogome
oduzima vrijeme. Predsjednik Saveza slijepih Goran Macanović smatra da obrazovni sistem mora biti pristupačan za osobe sa oštećenim vidom. Postoje neki, da kažem, sporadični pojedinačni slučajevi koji nisu opet sistemskog ili karaktera, nije to sistemski sve riješeno. Ono što je veliki problem je što u Crnoj Gori ne postoji, nije još uvijek standardizovano Brajevo pismo, u smislu da postoji od strane države odobren i prihvaćen, usvojen standard Brajevih znakova za opštu upotrebu, dakle za upotrebu za crnogorski, za crnogorski jezik. Taktilne trake za slabovide su samoljepljive trake za navođenje slabovidih osoba koje im pomažu pri kretanju u prostoru. Malo je ustanova, pa i onih obrazovnih koji ih imaju, ističe Dragović. Ono što je također prepreka u obrazovnom procesu, a i u svakom drugom, da kažem, segmentu funkcionisanja, jeste i sama pristupačnost obrazovnih institucija, bilo osnovnih, srednjih škola i fakulteta, upravo jeste nedostatak, evo za osobe oštećenog vida, nedostatak taktilnih traka vodilja, nedostatak orijentacionih planova na Brajevom pismu i nedostatak informacija na Brajevom pismu na vratima sala, toaleta, kabineta, gdje bi se osoba oštećenog vida mogla informisati o kojoj, da kažem, prostoriji se radi i šta se zapravo tu može realizovati. Slijepi i slabovidi koji se odlučuju za studije mahom biraju pravo. Najčešći razlog za to je dostupnost literature i činjenica da je prije njih neko sličan njima već prošao kroz isto, napominje Macanović. On zaključuje da Crna Gora ima niz afirmativnih zakonskih rješenja koja sama po sebi mogu doprinijeti njihovom boljem položaju, ali da je problem njihova primjena. Polaganjem kamena temeljca predsjednik vlade Dritan Abazović, ministar zdravlja Dragoslav Šćekić i direktorica kliničkog centra Crne Gore Ljiljana Radulović ozvaničili su početak izgradnje klinike za mentalno zdravlje. Objekat će biti vrijedan oko 6 miliona eura, a sa radom bi trebalo da počne za 18 mjeseci. Pored savremenih uslova za liječenje odraslih, prvi put u Crnoj Gori, a u okviru nove klinike, imat ćemo i odjeljenje za dječju i adolescentnu psihijatriju, gdje ćemo imati mogućnost hospitalizacije maloljetnih lica. Do sada smo za ovakva stanja naših mladih pacijenata pružali samo ambulantne usluge, dok smo za obično liječenje pacijente slali u inostranstvo, najčešće su to bile ustanove iz regiona. Konferencija za medije povodom trenutne epidemiološke situacije u zemlji izazvane pandemijom virusa COVID-19 održat će se sutra u 10 sati u amfiteatru Instituta za javno zdravlje. Na preskonferenciji govorit će državni sekretar u Ministarstvu zdravlja Elvis Omeragić, direktor Instituta za javno zdravlje Igor Galić i direktorica kliničkog centra Crne Gore Ljiljana Radulović. U posljednja 24 sata u Crnoj Gori registrovano je 994 novih slučajeva koronavirusa, saopšteno je iz Instituta za javno zdravlje. Oporavljenih je 874, pa je u našoj zemlji trenutno aktivno 6398 slučajeva infekcije. Šta je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao Jasenovcu? Kakav je stav građana Srbije po pitanju sankcija Rusiji? Kako će na Republiku Srpsku uticati izmjene i dopune izbornog zakona? Odgovore na ova pitanja pogledajte u narednom prilogu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić istakao je da su besmislene optužbe da je on kriv zbog napada na automobil sa beogradskim tablicama u Hrvatskoj, uz obrazloženje da je kriv zato što je potegao ponovo pitanje Jasenovca. Najstrašniji, najbesmisleniji napad koji sam pročitao, gdje su neki ljudi odavde iz Beograda napisali, kaže, pošto je napadnut automobil ili ne znam, uništen automobil nekog sa BG tablicama na Braču, rekli su Vučić je za to kriv. Zašto? Zato što je ponovo potegao mit o Jasenovcu. Prvo, Jasenovac nije mit, već strašna istina. Većina građana Srbije protivi se uvođenju sankcija Rusiji, članstvu u NATO i članstvu u EU, ako je uslov za to priznanje Kosova, a kada je riječ o političkim strankama, najveću podršku i dalje uživa Srpska napredna stranka, pokazalo je istraživanje nove srpske političke misli objavljeno u novom broju nedeljnika.
Protiv ulaska u NATO je 88% građana Srbije, a za otvoreni Balkan zalaže se više od 55% građana. Republiku Srpsku neće ništa pogoditi izmjene i dopune izbornog zakona BiH, ali ih mora odbaciti jer Kristijan Šmit nema nikakav legitimitet ni legalitet da bi se njegove odluke prihvatale i sprovodile, rekao je pravnik Vitomir Popović. I vlast i opozicija i u Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine treba da bude jednoglasna i kaže da ovo ne može, makar ponudio i bolja rješenja, jer to treba da bude stvar onih koji ovdje žive, kazao je Popović. Podsjećamo, Kristijan Šmit, koga Republika Srpska ne priznaje za visokog predstavnika u BiH, nametnuo je juče odluku o izmjenama i dopunama izbornog zakona Bosne i Hercegovine. 155. je dan rata u Ukrajini. Nastavljaju se borbe u Hersonskoj oblasti. Moskva i Kijev međusobno se optužuju za raketiranje gradova i infrastrukture. Kijev navodi da su eksplozije odjeknule u predgrađu prestonice i da su granatirani Nikolajev, Harkov i Černigovska oblast. Načelnik Kijevske oblasne vojne uprave Oleksij Kuleba rekao je da su ruske snage raketirale jutros Višgorodski okrug u Kijevskoj oblasti. Meta je, kako je naveo, bio infrastrukturni objekat. Također, ukrajinske vlasti navode da su tokom noći granatirani Nikolajev, Harkov i Černigovska oblast, a da su rakete na Černigovsku oblast lansirane sa teritorije Bjelorusije. Teritorija najveće termoelektrane u Donbasu, Ugljegorsk, potpuno je očišćena od ukrajinskih trupa, izjavio je portparol samoproglašene Luganske narodne republike Ivan Filiponenko. Teritorija termoelektrane u Ugljegorsku, koja je ranije bila pod našom kontrolom, potpuno je očišćena od neprijateljskih snaga, rekao je on i dodao da će sljedeći korak biti njeno deminiranje. Sa druge strane, ukrajinska vojska ispalila je na Garlovku 10 projektila NATO kalibra od 155 mm i 18 nenavođenih avijacionih raketa iz helikoptera, saopštilo je predstavništvo Donjecke narodne republike u Zajedničkom centru za kontrolu i koordinaciju prekida vatre. Povodom Dana državnosti koji Ukrajina danas obilježava, Zelenski je u video obraćanju rekao da će se Ukrajina boriti za svoju državnost do posljednjeg daha, posljednjeg patrona, posljednjeg vojnika, ali ne svog, već neprijateljskog. Živjećemo da se borimo i borit ćemo se da bismo živjeli. Nećemo odustati dok i posljednjeg okupatora ne istiramo iz naše kuće. Nećemo stati dok ne oslobodimo posljednji metar ukrajinske zemlje, rekao je Zelenski. U Istanbulu je otvoren zajednički koordinacioni centar za praćenje sprovođenja sporazuma o izvozu prehrambenih proizvoda iz Ukrajine. Turska i Ujedinjene nacije očekuju od Kijeva i Moskve da se pridržavaju ugovorenih obaveza, dok predsjednik Zelenski tvrdi da Rusija cijenama gasa teroriše Evropu. Uvaženi gledaoci, pratili ste InfoPlus. Hvala na pažnji. Ostanite i dalje uz program naše televizije, a pratite nas i na portalu adria.tv.